Evakuacija stanovnika Hersonske oblasti sa desne na levu obalu Dnjepra je završena, objavio je večeras na Telegramu lider Krima Sergej Aksionov nakon posjete Hersonu. Posjetio sam Herson zajedno sa prvim zamjenikom šefa administracije predsjednika Rusije, Sergejem Kirijenkom. Otišli smo do luke i trajektnog prelaza na reci Dnjepar. Radovi na preseljenju lokalnog stanovništva na levu obalu Dnjepra i bezbedne ruske regione su završeni. Drago mi je da su svi oni koji su željeli da napuste područje koje je pod ukrajinskom vatrom uspjeli da to urade na brzi bezbedan način, naveo je Aksionov, prenela je agencija TASS. Vršilac dužnosti guvernera Hersonske oblasti Vladimir Sald 8. oktobra je najavio da će civili koji žive na desnoj obali reke Dnjepar biti evakuisani na levu obalu zbog opasnosti od poplava u slučaju da ukrajinska vojska napadne hidroelektranu Kahovka. Također je rekao da je Ukrajina gomilala ogromne snage u blizini gradova Nikolajev i Krivoj Rog, pa su napori da se uspostavi veća odbrana bili još jedan razlog za premeštanje civila. Regionalne vlasti su 19. oktobra ograničile ulazak u područja na desnoj obali reke.